Ako se kandidat koji je stekao pravo na upis ne upiše do petka u 12 časova, umesto njega biće upisan sledeći kandidat sa konačne rang liste. Prijemni ispiti obavljeni su 30. juna i 1. jula i objavljene su konačne rang liste kandidata. Pravo upisa u prvom upisnom roku steklo je 770 budućih brucoša. Najveća konkurencija bila je među onima koji žele da upišu engleski jezik, psihologiju, građevinarstvo, softversko inženjerstvo i biologiju, ali je ove godine bez premca bila arhitektura, gde i u odnosu na upisnu kvotu broj prijavljenih premašio dvostruku cifru. Ove godine indeks državnog univerziteta na 20 akreditovanih studijskih programa dobit će 1019 studenata, od kojih će se 684 finansirati iz budžeta, dok će 335 biti na samofinansiranju. Školarinu za samofinansirajuće studente ova visokoškolska ustanova nije povećavala godinama unazad, tako da i dalje zavisno od studijskog programa iznosi 50.000 ili 60.000 dinara.